Autobus saobraćenog preduzeća Lastra, koji je prevozio radnike rudarskog basena Kolubara, zbog snega na putu prevrnuo se juče nedaleko od Lazarevca na putu Kruševica-Rudovci. Povređene su tri osobe. Zbog nezgode privremeno je bio zaustavljen saobraćaj na ovoj deonici, a zahvaljujući mehanizaciji rudarskog basena Kolubara, autobus je brzo uklonjen sa ove deonice. Policija je izvršila uviđaj, a povređeni su prevezeni u hitnu službu Doma zdravlja Lazarevac, dok je jedna osoba upućena u urgentni centar u Beogradu. Tri osobe su povređene, jedna osoba nije sačekala ekipu hitne službe na licu mesta. Nadam se da se muškarac je u pitanju javio u ambulantu Rudovce, pošto je to neposredno do ambulante, na putu prema Kruševici. Jednog pacijenta smo mi dovezli u hitnu službu, radi se o povredama grudnog koša, on je odmah upućen na urgentni centar, a treći pacijent je trenutno kod nas, neposredno pred ovaj razgovor se javio, sa povredama glave i on će najverovatnije biti upućen na urgentni centar. Pa ja trenutno ne bih mogla da kažem za ovog pacijenta koji je prvi otišao za Beograd, ali mislim da nije životno ugrožen. Vozač ima povrede glave, nema simptome centralnog nervnog sistema, ali će biti upućen s obzirom da mi ne možemo da odradimo kvalitetnu i adekvatnu dijagnostiku. U saobraćajnom preduzeću Lastra kažu da se nesreća dogodila zbog otežanih vremenskih uslova, snega i smanjene vidljivosti. Kako kažu, u ovom saobraćajnom preduzeću vozilo je bilo tehnički ispravno sa kompletnom zimskom opremom.